Reformska agenda predstavlja jedinstven set mjera koje se ne mogu rasparčati kako ko poželi. To nije švedski sto, izjavio je šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. U proteklim mjesecima ipak je napravljen određeni napredak u provođenju reformi koje je zasjenio najavljeni referendum u RS-u. Smatrajući ga jednim procesom koji može vrlo negativno utjecati na vrlo optimistične procedure, procese i realnost koju u ovome trenutku imamo, smatrajući ga naravno da je protuustavan i protuzakonski sa aspekta nivoa Bosne i Hercegovine, jer se radi o nadležnostima Bosne i Hercegovine. Vigemark je referendum u RS-u nazvao distrakcijom, ističući kako je potrebno fokus prebaciti na druge važnije stvari i probleme, kao što je pitanje akciza, reforma javne uprave i reforma državne službe. Ja ću istaći da ono trenutno što zaista predstavlja jednu distrakciju, dakle odlači pažnju od onih ključnih pitanja, a ključna pitanja su upravo socioekonomske prirode. Svi dijelimo određene zabrinutosti kada je riječ o funkcionisanju pravosudnog sistema u BiH i saglasni smo sa potrebom njegovog temeljitog reformisanja. Način da se problemi riješe nije da održavate referendum jednom entiteta u BiH, to jednostavno neće donijeti željene rezultate. Podsjetimo, referendum je raspisala Narodna skupština RS-a za 15. novembar ove godine, a izjašnjavat će se o pravosudnim institucijama i nametnutim odlukama visokih predstavnika u RS-u.